Uvaženi gledaoci, pratite Topa 1. Ja sam Alenka Vujović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Vladajuća koalicija i dalje bez dogovora o rješenju političke krize. U Crnoj Gori 150.000 građana kompletno vakcinisano, dok je 170.000 dobilo prvu dozu. Sjutra 41 stepen. Nastavak dijaloga lidera parlamentarne većine o prevazilaženju aktualne političke krize najvjerovatnije se neće desiti u najskorije vrijeme, odnosno makar do sredine avgusta. Na posljednjem sastanku 19. jula nije postignut dogovor da li da se ide na opciju izbora nove vlade ili rekonstrukciju postojeće. Da je najbolji model izlaska iz krize izbor nove vlade smatraju u Demokratskom frontu, Socijalističkoj narodnoj partiji i Demosu, dok Demokrata i Građanski pokret URA dijele stav da je za izlazak iz krize dovoljna i rekonstrukcija aktuelne izvršne vlasti. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević poručio je da će se Demokratski front na kratko vratiti u Skupštinu da glasa za tužilački savjet. Demokratski front je, kao što smo ranije najavili, spreman da se privremeno vrati u Skupštinu i do 31. jula glasa za članove tužilačkog savjeta. Borba protiv korupcije i organizovanog kriminala je imperativ, poručuje Knežević na svom Twitter profilu. Predsjednik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović smatra da ako nema dogovora o izboru nove vlade, onda je vladajuća koalicija dužna da rekonstruiše postojeću. On je rekao da u Crnoj Gori ima nepotizma, ali ne i revanšizma. Danilović je kazao da nije lako razgovarati o izboru nove ili rekonstrukciji postojeće vlade kad postoji više različitih političkih interesa, dodajući da građani očekuju dogovor, posebno što rad aktuelne vlade nije na zadovoljavajućem nivou. Biro za operativnu koordinaciju, kojim predsjedava potpredsjednik vlade Dritan Abazović, formirao je poseban tim koji će raditi na rasvjetljavanju ubistva urednika Dana Duška Jovanovića. U tom timu, kako prenose vijesti, su predstavnici više nadležnih institucija koji će zajedno pokušati da otkriju krivce za najteži slučaj napada na novinare iz 2004. godine. Poslanica Demokratskog fronta Simonida Kordić navela je da se Crna Gora nalazi u specifičnoj političkoj situaciji jer aktuelna vlada sprovodi politiku parlamentarne manjine, a ne većine. Imamo vladu koja ne sprovodi politiku skupštinske većine koju je inicijalno izabrala. Znači imamo jednu ozbiljnu diskrepanciju gdje vlada sprovodi politiku koja ponajviše liči na politiku sadašnje skupštinske manjine u svom formatu, na kraju i ideološkom i praktičnom. Jedna od prvih stvari koje nova vlada treba da uradi u borbi protiv korupcije je da oslobodi ekonomsku sferu tog problema, da država više ne troši i ne dolazi u situaciju da ne može da ima direktna strana ulaganja zato što se niko ne usuđuje da donese svoj novac u Crnu Goru, ocijenila je izvršna direktorica mreže za afirmaciju nevladinog sektora Vanja Ćalović-Marković. Ona je, komentarišeći izvještaj State Departmenta, rekla da je potpuno očekivano ono što je navedeno u dokumentu, da su korupcije i konflikt interesa jedni od ključnih problema u Crnoj Gori. U ime platforme za Crnu Goru, Iva Bajković kritikovala je premijera Zdravka Krivokapića povodom brojnosti delegacije funkcionera koji su u ime Crne Gore prisustvovali otvaranju olimpijskih igara u Tokiju. Najviši zvaničnici svih država danas su u svojim državama da rješavaju probleme, a Krivokapić je jedini premijer neke evropske države koji se u periodu teške krize u svojoj državi baškari po Japanu kao da je na godišnjem odmoru, kaže Bajković. Još 145 novo oboljelih od koronavirusa u posljednja 24 sata registrovano je u Crnoj Gori i to 132 među građanima Crne Gore i 13 među turistima koji borave na teritoriji naše zemlje, podaci su Instituta za javno zdravlje. Tokom jučerašnjeg dana nije prijavljen ni jedan smrtni ishod oboljevanja od COVID-19 infekcije. Tako je ukupan broj preminulih u Crnoj Gori od početka pandemije 1627, dok je trenutno aktivno 856 slučajeva. U Crnoj Gori je oko 150.000 građana kompletno vakcinisano, dok je blizu 170.000 dobilo prvu dozu, ali te brojke moraju da budu bolje, kazala je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović. Ona je, odgovarajući na pitanje poslanika DPS-a Halila Dukovića o spremnosti zdravstvenih kapaciteta za eventualnu pojavu novog delta soja, kazala da će se u tom slučaju povećavati bolnički kapaciteti i istovremeno uputila apel građanima da se vakcinišu.
Da bismo izbjegli pune bolnice, još jednom molim građane da se vakcinišu. Masovna vakcinacija kao i poštovanje mjera jedini su pravi put ka rešenju postojećeg problema i COVID pandemije. Ponavljamo da je vakcina u 90% slučajeva zaobilazni put u odnosu na bolnicu. Dakle, u 90% slučajeva vakcinisani građani neće imati niti teže kliničke slike, niti će se naći u bolnici. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović kazao je da su moderni granični prelazi i elektronski nadzor granice prioritet kada je u pitanju bezbjednost crnogorske granice. On je naveo da Crna Gora, iako mala država, ima veoma kompleksnu granicu koju je neophodno zaštititi na efikasan način. Prioriteti MUP-a su i uvođenje sistema elektronske identifikacije migranata, efikasna procedura azila, te zaključivanje sporazuma o readmisiji sa zemljama porijekla migranata, kazao je Sekulović. Univerzitet Crne Gore raspisaće početkom septembra treći konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih studija Univerziteta za studijsku 2021-2022. Godinu, a koji će se finansirati iz budžeta Crne Gore. U skladu sa programom resornog ministarstva, Univerzitet Crne Gore će organizovati elektronsko prijavljivanje na ovaj konkurs. Ukoliko prijavu nije moguće podnijeti elektronski putem, kandidati će podnositi prijavu neposredno preko studentske službe organizacione jedinice. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić kazao je da je odluka odlazećeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Valentina Incka da nametne dopunu zakona kojom se zabranjuje i kažnjava negiranje genocida iritantna i samo će izazvati dodatne podjele. Ova njegova odluka je potpuno nepotrebna. Ona je naravno uperena protiv interesa srpskog naroda, jer time se ustanovljava neka obaveza da svi moraju da pođu od toga da je srpski narod genocidan, što je apsolutno suprotno našim interesima i ne odgovara istini. Ne odgovara istini onome što se desilo u Bosni i Hercegovini. Sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na kojoj je trebalo da bude razmatran predlog zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza za 2021. godinu, otkazana je zbog nedolaska poslanika iz Republike Srpske. Političke partije iz Republike Srpske odlučile su da bojkotuju rad institucije Bosne i Hercegovine, dok se, kako su naveli, ne riješi pitanje nametnutog zakona o zabrani negiranja genocida. Jaka eksplozija odjeknula je u fabrici hemijske industrije Bayer u Leverkusenu u Njemačkoj. Gust dim je bio vidljiv kilometrima daleko. Policija je izdala upozorenje stanovnicima da ne otvaraju vrata i prozore i ne izlaze iz kuće. Uzrok eksplozije još nije poznat. Na društvenim mrežama se mogu vidjeti snimci gustog dima koji se uzdiže iznad prostorija hemijske kompanije Bayer. Vaterpolo reprezentacije Crne Gore poražena je rano jutros po našem vremenu od Španije sa 8-6 na olimpijskom turniru u Tokiju. Španiji je ovo druga pobjeda pošto je u prvom kolu savladala Srbiju. Očekivana utakmica, znao sam gledajući ih kako igraju, da će biti teško i taj dio koji oni imaju, taj kvalitet, veliku agresivnost i neku, da kažem, možda najbržu reakciju u svjetskom vaterpolu, da će nam biti težak taj naš napad i to smo očekivali, ali po meni smo imali više nego dovoljno šansi u te prve dvije četvrtine što nismo iskoristili da mi kontrolišemo rezultat. Poslije je bilo teško, ali imali smo želju da se vratimo. Mislim da je bilo nekih dosta, da kažem, individualnih grešaka, ali evo, treba analizirati svakako, jer ovo je, mislim, dobar meč da vidimo neke stvari, da se pripremi za dalje. Španija je odigrala jednu izuzetnu utakmicu po meni. Mislim da smo im igrali jako dobro, osim što smo promašili neke šanse koje smo imali. Ali dobro, to je sport. Mislim da imamo mnoge stvari, imamo mnogo prostora za napredak, mislim da možemo mnogo toga da popravimo i to je ono najbitnije što treba da izvučemo iz ovog meča. Rukometašice Crne Gore poražene su na olimpijskom turniru od Japana sa 29-26, čime su donekle zakomplikovale situaciju u grupi. Naredni meč Crna Gora igra za dva dana protiv Norveške, koja je za sada bez poraza u grupi A. Iza nas je jedna utakmica o kojoj treba baš da pričamo i da analiziramo da bi se spremili za naredne utakmice. Meni se nije svidjelo to što je tenzija kod njih bila tokom čitave utakmice i gledale su semafor želeći da stignu ili povedu ili naprave neki rezultat pre vremena. Igra se utakmica 60 minuta, prosto je nevjerovatno da one najumornije u zadnjih 10 minuta igraju najlepši
deo današnje utakmice, igru 2 na 2, s pivotima koji su mnogo dominantni od njihovih odbrambenih igrača i to je dalo 4-5 gola sad na kraju. Tako da jednostavno smo trebali više da se slušamo i da budemo mirne glave, da odradimo ono što smo se dogovorili, ali oni su s nekom žurbom želeli da stižu neki rezultat, tako da smo grešili puno i sad imamo mnogo posla i dosta analize, ali idemo dalje. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A1. Ostanite i dalje uz program Naša televizije.